Današnji video rad je u stvari objava vesti da je u Srbiju sleteo i drugi transportni avion Airbus C-295V koji će pojačati transportnu eskadrilu ratnog vazduhoplovstva Vojske Srbije. Naime, kako su objavili specijalizovani sajtovi za praćenje letova tipa Flight Radar 24, juče su pratili let ovog aviona koji je poleteo sa aerodroma San Pablo u Sevilji u Španiji u 11:47 sa preletom Klagenfurt u Austriji u 12 sati i sa očekivanim sletanjem na aerodrom pukovnik pilot Milenko Pavlović u Batajnici do 1:10 popodne. Ovim je kompletirana isporuka kupljenih transportnih aviona C-295V u Španiji od kompanije Airbus. Delegacija Srbije 2022. godine potpisala ugovor o kupovini dva srednja taktička transportna aviona Airbus C-295 u glavnom gradu Španije. Ukupna vrednost ugovora o kupovini transportnih aviona C-295V iznosi 81 milion evra, a sami avioni koštaju 66 miliona evra, dok je 15 miliona evra vrednost opreme i preobuke pilotskog i tehničkog sastava. Kompanija Airbus izdala je svoje saopštenje odmah nakon potpisivanja ugovora u kojem se navodi da ovim ugovorom Srbija postaje 36. korisnik ovog tipa aviona. Ovim se izbjeglo da ratno vazduhoplovstvo Vojske Srbije ostane bez transportne avijacije, jer će transportni avion An-26 2025. godine biti povučen iz upotrebe zbog isteka resursa. Airbus C-295 predstavlja dvomotorni, turboelisni, visokokrilni taktički transportni avion sa 2 člana posade, koji po nosivosti spada u lake transportne avione nosivosti do 10 tona tereta. U pitanju je pouzdan i robustan, visoko prilagodljiv taktički transportni avion koji je sposoban da nosi do 9 tona tereta sa maksimalnom krstarećom brzinom od 480 km/h. Ovaj transportni avion, zahvaljujući konstrukciji stajnog trapa, ima odlične takozvane stall karakteristike, odnosno potrebna mu je veoma kratka pista za poletanje i sletanje, to jest 670 metara za poletanje i 320 metara za sletanje. Sa kabinom dužine 12,69 metara, sa teretnom rampom 15,73 metara, C-295 ima najdužu teretnu kabinu u svojoj klasi, čije dimenzije iznose 12,69 x 2,7 x 1,87 metara i zapreminom od 46,9 do 57,3 metara kubnih. Može se opremiti sa 71 sedištem, mnogo više nego što je slučaj sa konkurencijom. Umesto toga u kabinu se smešta do 48 padobranaca sa punom opremom, a u zadnjem delu kabine sa obe strane se nalaze vrata za iskakanje. Moguće su i konfiguracije prevoza 44 vojnika pod punom opremom uz 21 vojnika sa manjim opterećenjem, zatim varijanta za prevoz sa većim komforom za 50 osoba. Kada je u pitanju teret, avion nosi do 5 paleta dimenzija 2,24 x 2,74 metara, koje se utovaraju ili istovaraju preko posebnog sistema, a postoji sistem za izbacivanje tereta u letu CDS A-22. C-295V takođe može da transportuje 3 laka terenska vozila, poput američkog Humvee terenskog vozila. Sve u svemu, ratno vazduhoplovstvo je napravilo veliki iskorak u povećanju svojih transportnih kapaciteta kupovinom ovih transportnih aviona, koji će sigurno služiti u različitim misijama Vojske Srbije u buduće.